Gradonačelnik Novog Pazara Nihat Biševac prisustvovao je u Beogradu finalnom programu Swiss Pro, organizovanom pod sloganom Pokretači promjena. Prezentovani su rezultati programa Podrška vlade Švajcarske razvoju opština kroz unapređenje dobrog upravljanja i socijalne uključenosti Swiss Pro, koji je uz podršku vlade Švajcarske u saradnji sa vladom Srbije sprovela kancelarija UNOPS u Srbiji u partnerstvu sa stalnom konferencijom gradova i opština u periodu od 2018. do 2022. godine. Grad Novi Pazar je jedna od lokalnih samouprava obuhvaćenih programom kojima su uručene plakete za doprinos unapređenju dobrog upravljanja socijalne uključenosti i rodne ravnopravnosti na lokalnom nivou.